KVS Lauro je hibrid za zrno koji postiže visoke prinose za grupu zrenja FAO200. U uslovima stresa i periodu cvetanja, KVS Lauro pokazuje dobre ili odlične karakteristike kada je u pitanju sinkronizacija oprašenja i svilanja, početak cvetanja i položaj metlice. Prednost za proizvođače je ta što vrlo rano dobijaju novu stočnu hranu, a također mogu znatno ranije i trgovati sa njim. KVS Lauro ima relativno visoko pozicioniran klip, ali i pored toga pokazuje dobru stabilnost biljke. Visok prinos, kao i dobro otpuštanje vlage, je još jedna od prednosti ovog hibrida. Za stabilnost, zato KVS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.